Na nezaboravan način, Novi Sad se sinoć oprostio Đorđa Balaševića, koji je preminuo 19. februara od posljedica COVID-a u 68. godini. Kako prenose mediji, Novosađani su Panonskom mornaru odali poštu ceremonijum koju su nazvali Noć kada je Đole preplivao Dunav, a od njega su se oprostili sa Keja žrtava i racije, sa reke i sa Petrova radinske tvrđave, njegovim pesmama, lampionima koji su pušteni u nebo i čamcima koji su plovili Dunavom noseći baklje. Manifestacija je započela pesmom Regruterska koja je puštena sa razglasa. Na ceremoniji nisu bili predviđeni nikakvi govori, a Balaševićeve pesme su pevali članovi hora Srpskog narodnog pozorišta i pop hora Radio.